sizačkim dronovima i drugim savremenim optoelektronskim sredstvima vidjeli su mišljenje. Treće brigade kopnene vojske komanduje podpukovnik Milan Kuković. Pešadijske jedinice kopnene vojske opremljene su i oklopne borbene vozilima Lazar 3, oklopnim transporterima 4x4 1, 21, 6x6 Ram, kao i terenskim vozilima visoke prohodnosti Kano. Za protokolnu borbu opremljene su raketni sistemi za borbe i vaketne bombanje. Nosilac vatrene moći kopnene vojske su artiljerijske jedinice opremljene zemljodolani samohod i višicama raketa Oganj i samohod Motiljka modernizovana 122 mm, Norac 552, 150 mm, novu generaciju modernizovanih raketa, kao i dronovima savremenim sistemima društvene mače. Komanda za obuku namenjena za razvoj teritorijalne brigade, komanda za obuku, opremljena za savremenim centrima za obuku, komanda za obuku izvodi se individualna, specijalistička obuka vojnika, dobrovoljno služenje vojnog roka i različiti oblici održavanja obličnih pripadnika Vojske Srbije. Defile vazduhoplovnog ešalona se završava naletom aviona Kaza 293, pratnji 2 aviona MiG-29 koji dolaze sa vašom strane. Evo idu još. Vođa posla.